Pad odbrambenih linija oruženih snaga Ukrajine mogao bi imati katastrofalne posljedice na dalji razvoj sukoba, piše norveški portal ABC Nyheter. Zapadni eksperti upozoravaju da ukrajinske linije odbrane prete da se uruše. Taj kolaps će imati katastrofalne posljedice za dalji tok sukoba, navodi se u članku. Prema rečima komentatora, ukrajinski plan u Kurskoj oblasti koji je imao za cilj da skrene ruske snage sa Donbasa nije uspio. Zbog toga se jedinice oruženih snaga Ukrajine na istočnom krilu suočavaju sa napadima brojčano nadmoćnih ruskih snaga uz nedostatak municije i smanjenje ljudstva. U ponedjeljak je Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo da su ruske snage oslobodile naselje Skučno u Donjetskoj narodnoj republici. Također, ruski vojnici su uništili ljudstvo i tehniku 7 ukrajinskih brigada u oblastima naseljenih mesta Džerđinsk, Nelepovka, Selidovo, Grodovka, Žuravka, Zavetnoje i Memrik u Donjetskoj narodnoj republici.